Mirović je rekao da su ovo priznanja zapravo čitavog društva za veliki trud, rad, angažovanje, inovacije, zaradu za dobit koju su privrednici ostvarili za svoje kompanije i za zaposlene, ali i za čitavo društvo. Od privrede zavisi razvoj svih društvenih oblasti, istakao je Mirović. Radi ilustracije, kada sam izabran za predsjednika pokrajinske vlade, imali smo u Vojvodini 165.000 nezaposlenih, danas ih imamo oko 80.000, naš budžet pokrajinske vlade i budžet Vojvodine je oko milijardu evra, već u ovoj godini i u ovoj godini koja je iza nas imali smo 40 milijardi dinara kapitalnih rashoda, to znači 80 investicija koje su vredne oko 4 miliona evra pojedinačno sa razvojem privrednih industrijskih zona, što daje sliku Vojvodine koja je bila i bit će deo velikog zajedničkog velikog zajedničkog tima i poduhvata da Srbija izađe iz krize u kojoj je bila do pre 7 ili 8 godina i da sa planom do kraja 2027. utrostruči bruto društveni proizvod. Ovo je jedan veliki znak poštovanja za sve one ljude koji su na teritoriji Vojvodine učestvovali u privrednom i ekonomskom razvoju, rekao je Mirović. Boško Vučurević, predsjednik Privredne komore Vojvodine, rekao je da danas baštinimo rezultate utemeljivača Koste Mirosavljevića, koji je 1919. godine pokrenuo inicijativu da se osnuje Trgovačko-zanatska privredna komora u Novom Sadu, čija je osnivačka skupština bila u Matici Srpskoj. Ono što bih htio da kažem da je tada, 1919. godine, napravljen statut koji je regulisao malte ne kao i danas unutrašnju strukturu tako privredne komore, gde su imali skupštinu, upravni odbor, u to vreme je postao sektor za uvoz i izvoz, postao je deo koji se bavio, koji je bio zadužen za odnose sa ministarstvima trgovine, tako da je to stvarno bilo na jednom visokom nivou. Mi smo se trudili da današnja komora je na tim temeljima bude izgrađena i evo današnji dan proslavljamo dan naše komore. Vučurević je naglasio da je danas podeljeno 5 priznanja privrednicima iz oblasti poljoprivrede, industrije, oblasti usluga, najbolji preduzetnik, preduzetnica, a od skoro je uvedena i kategorija nagrade za novinare koji su dali najveći doprinos u izveštavanju u privredi.